možemo konstatovati da je stanje bezbjednosti zaštite državne granice na području djelovanja Terenske kancelarije Sjeveroistok Bijeljina stabilno. Ovako je Dragan Kulić, načelnik Terenske kancelarije Sjeveroistok granične policije Bosne i Hercegovine, ocijenio stanje bezbjednosti i zaštite državne granice u godini iza nas. Kako je istakao na konferenciji za medije na kojoj su sumirani rezultati rada za 12 mjeseci 2017. godine, najviše oscilacije i aktivnosti primijećeno je u oblasti sprečavanja ilegalnog prelaska granice. Naime, otkriveno je 7 puta više migranata nego 2016. godine. U prethodnoj godini je odbijen ulaz u Bosnu i Hercegovinu za 464 strana državljanina, a najčesti razlozi odbijanja ulaska stranaca su neposjedovanje putne isprave u 270 slučajeva, neposjedovanje potrebne vize u 153 slučaja, neposjedovanje sredstava za izdržavanje 17 itd. Ono što je veoma značajno i što predstavlja karakteristiku, najznačajniju karakteristiku bezbjednosne problematike u prethodnoj godini, a to je da je otkriveno 110 lica u pokušaju ilegalnog prelaska državne granice, i to su uglavnom državljani Pakistana najviše 54, zatim državljani Afganistana 33, zatim slijede državljani Indije, Palestine, Turske, Sirije, Alžira itd. Što je skoro sedmostruko više nego u istom periodu 2016. godine ili u procentima nekih 690 i nešto posto. Granicu su najčešće prelazili u reonu željezničkog mosta na Savi i preko željezničkog mosta u Brčkom. Oni pokušavaju da pređu granicu i na Balkanu, a i u Evropsku uniju isključivo ilegalno. Dakle, radi se o manjim grupama. Naravno, u određenim slučajima su i žrtve krijumčarenja, međutim, sve češće su individualni. Dakle, oni imaju mobilne telefone, ukucaju na Google mapu i kreću se, i nije slučajno što je kad smo mi u pitanju ovdje kritična tačka, uslovno rečeno jedna od kritičnih, željeznički most, jer oni upravo kucaju na Google prugu i prugom se kreću dalje, sad je pitanje koliko će biti efikasni. Za sad smo mi uspjeli da, zajedno naravno sa kolegama iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, koji također pojačano pokrivaju izlaz, iz jednog prostog razloga, zato što mi te migrante koje zateknemo u ilegalnom prelasku uz pomoć službe za strance, znači u postupku readmisije, vraćamo u Srbiju. Granicu je prošle godine prešlo blizu 18 miliona lica i preko 6 miliona putničkih vozila. Kad je u pitanju granična kontrola, koji su dominantni poslovi i zadaci sa kojima se bavi granična policija, u prethodnoj godini je 17.779.996 lica prešlo državnu granicu, odnosno izvršene granične provjere nad njima, što je za nekih 3,36% manje nego u 2016. godini. Također, granične provjere su izvršene nad 6.328.209 prevoznih sredstava, što je također nešto manje nego 2016. godine za nekih 3,45%. Struktura kontrole tih vozila je otprilike uobičajena kao i prethodnih godina, dominiraju putnička vozila, zatim teretna, autobusi, vozovi i interesantno je, u toku ove godine imamo povećan saobraćaj brodova, 641 brod je izvršena granična kontrola od strane granične policije. Primijećen je i porast krivičnih djela za 6%. Od ukupnog broja otkrivenih krivičnih djela, 90 predmeta je ustupljeno u nadležnost drugim organima, dakle policijskim organima u Bosni i Hercegovini ili policijskim organima u susjednim državama, iz razloga efikasnosti i ekonomičnosti postupka, a sve po odluci nadležnih tužilaštava koji su stvarno nadležni organi da donesu takvu odluku. Zabilježen je znatan broj falsifikovanih dokumenata. Otkriven i privremeno oduzet 71 dokumenat, odnosno isprava, za koja postoje sumnje da su falsifikovani. U strukturi tih dokumenata dominiraju vozačke dozvole, zatim CEM dozvole, zeleni kartoni, pasoš, saobraćajne dozvole i drugi dokumenti. Ovdje je također značajno napomenuti da trend rasta otkrivanja falsifikovanih vozačkih dozvola raste. Jedan od vjerovatnih razloga je i efikasnija aktivnost drugih policijskih organa, odnosno izricanje zabrana mjera upravljanja motornim vozilima, pa onda izvršioci poštežu za tim da falsifikuju vozačke dozvole da bi izbjegli, odnosno osujetili primjenu te mjere. Kada je riječ o sprečavanju zloupotrebe opojnih droga, za razliku od uporednog perioda tokom prošle godine, registrovan je veći broj slučajeva sa manjim količinama oduzetih opojnih droga. Bilježi određeni rast od nekih 25%. Ukupno je otkriveno 65 slučajeva, od čega 15 krivičnih djela i 50 prekršaja, što je odnosno na isti period prošle godine za neku četvrtinu, odnosno 25% više. Međutim, karakteristično je da se radi uglavnom o manjim količinama narkotika,
za razliku od prethodnih godina kada smo imali manje zaplena, ali većih količina. Terenska kancelarija Sjeveroistok otkrila je više od 1000 lica za kojima po potjernicama ili drugim vrstama potraga tragaju nadležni organi.